Regionalno otvaranje motosezone 2019 u organizaciji Motoasocijacije Srbije organizovano je u nedelju 7. aprila na platou Kulturno-obrazovnog centra u Šidu. Ove godine otvaranje motosezone održano je po regionima Srbije, a centri su bili Zrenjanin, Apatin, Varošavac, Šabac, Mailovac i Šid. Ovo je prilika da se bajkeri svih klubova okupe, provozaju i druže, ali i da skrenu pažnju ostalim učesnicima u saobraćaju. Cilj ove akcije je skretanje svim učesnicima u saobraćaju da se pojavom lepog vremena, odnosno početkom proleća, bajkeri u sve većem broju pojavljuju na putevima. Apel i akcija ima zamisao, cilj i ideju da svi učesnici u saobraćaju obrate posebnu pažnju na bajkere, jer bajkeri sad jedno 6 mjeseci nisu bili, da kažemo, na dva točka, ipak i tu se malo izgubi rutine i, što kaže, kao i sportisti kada ne rade dugo svoj domen sporta, izgube kondiciju i sve. E tako i ovdje. Sad se mi ponovo pojavljujemo. Želja nam je da svako pre skretanja pogleda i u levi i u desni retrovizor, bez obzira na koju stranu skreće, da pokažu, upale pokazivač pravca, da nam pokažu svoju namjeru, gdje žele da skrenu, jer bajkeri kada vide da automobil da levi žmigavac, oni mahinalno prelaze sa desne strane da ga preteknu, odnosno da ga obiđu ako stoji ili na rasvrstici ili na mjestu gdje čeka da bi skrenuo. Danas se radi sinhronizovano u 5 do 12, to je, da kažemo, ono zadnji moment da bi se skrenula pažnja. Motoklub Šid tradicionalno organizuje motoskup koji će ove godine biti 10. jubilarni i održat će se 17., 18. i 19. maja na Lipovači.